Rezultati saradnje grada Kragujevca i Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije tokom prethodnih godina ne izostaju. Zahvaljujući finansijskoj podršci sa nacionalnog nivoa i uz učešće grada, zatvoreni su kolektivni centri u Kragujevcu i stambeno zbrinut veliki broj interno raseljenih. Kragujevac je učinio značajan iskorak, naročito zatvaranjem kolektivnih centara, izgradnjom dva objekta gdje su smeštena lica iz kolektivnih smeštaja. Imamo prioritete, imamo potrebe kako seoske domaćinstva, tako građevinski materijal, stambene potrebe. Aktivnosti na poboljšanju uslova života pripadnika ove kategorije stanovništva se nastavljaju. Komesarijet za izbeglice i migracije je na osnovu javnog poziva jedinicama lokalnih samouprava gradu Kragujevcu dodelio sredstva za te namene. Poslednji ovaj poziv je bio od strane komesarijata i ugovori su potpisani prethodne nedelje. Grant je vezan za građevinski materijal, 5 paketa građevinskog materijala u ukupnom iznosu od 4 miliona dinara sa učešćem grada od 10%. Očekuje nas vrlo brzo konkurs sledeći i tu ćemo konkurisati za 3 seoska domaćinstva. U Kragujevcu je prema zvaničnim podacima 2011. godine evidentirano oko 12.000 izbeglih i interno raseljenih. Od tog broja potrebu za podrškom danas ima oko 100 porodica.